Izgradnja Drinskog nasipa koji će u potpunosti zaštititi područje Semberi od poplava trebalo bi da počne sredinom maja, izjavio je za našu televiziju Stefan Mitrović, direktor jedinice za koordinaciju projekata Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske. Mitrović dodaje da se očekuje potpisivanje memoranduma između grada Bijeljina i jedinice za koordinaciju poljoprivrednih projekata resornog ministarstva, kojim će biti preuzete obaveze eksproprijacije zemljišta za potrebe izgradnje Drinskog nasipa. Taj memorandum već dva mjeseca stoji u gradskoj upravi i još nije potpisan od strane gradonačelnika, tako da očekujemo u što kraćem vremenu da će biti potpisan memorandum da bi se mogao početi proces eksproprijacije zemljišta. Nakon toga mi ćemo raspisati tender i očekujemo negdje u maju da mogu krenuti građevinski radovi. Već smo izabrali izvođača za nadzor, tako da očekujemo u sljedeće nedelje da objavimo tender za izvođenje radova, a nakon potpisivanja memoranduma grad Bijeljina će moći da izvrši ekspropriaciju zemljišta na prvoj deonici. Kada je riječ o ekspropriaciji zemljišta, u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kažu: za parcele preko 3000 metara kvadratnih ministarstvo će obezbijediti zamjensko zemljište istog kvaliteta i na sličnom lokalitetu, a što se tiče parcela manjih od 3000 metara kvadratnih, tim vlasnicima će biti financijski nadoknađena šteta koju će trpiti izuzimanjem njihovog zemljišta. Drinski nasip će se graditi u dužini od oko 33 km. Gradnja će biti realizovana u okviru tri dionice podijeljene u šest etapa. Ovaj projekat je projektovano vrijedan 23 miliona maraka, sredstva za ovaj projekat su obezbijeđena kreditom Svjetske banke, ali neke projekcije kažu da će cijena zavisiti od vrijednosti na tržištu nekih materijala koji se ugrađuju, tako da se može desiti da zbog skoka cijena drugih materijala koji se ugrađuju ta cijena bude malo veća. Prvo će početi radovi na najkritičnijem lokalitetu, a to je lokalitet na području Janje. Tamo je, da kažem, bilo do sada najviše šteta, to je područje koje je najugroženije i onda nakon toga će krenuti radovi ka Majljama i Popovima. Mitrović ističe da će izgradnja Drinskog nasipa po etapama trajati u narednih 4 ili 5 godina, a nadzor nad izgradnjom ovog važnog vodoprivrednog objekta za Semberiju i grad Bijeljinu vršit će konzorcijum iz Zagreba, Sarajeva i Banja Luke. Riječ je, kako kaže Mitrović, o međunarodnoj kompaniji sa bogatim iskustvom u ovom poslu.